Finale prvog letnjeg turnira u malom fudbalu Daj gol održano je na terenima košarkaškog kluba Partizan na Kalemegdanu, a sastalo se 16 ekipa iz svih krajeva Beograda koje su prošle kvalifikacione mečeve. Daj gol je turnir u organizaciji Adidasa i Đak sporta koji pruža mogućnost mladim i ambicioznim igračima da izađu na teren i pokažu svoj talenat. Počeli smo sa 32 stvarno sjajne ekipe, evo dolazimo na naših finalnih 16. Stvarno sjajni momci, odličan fudbal gledamo danima. U utorak i četvrtak smo imali kvalifikacije, evo danas u subotu na terenima košarkaškog kluba Partizan imamo i finaliste. Fudbal 3-3, igra se po 8 minuta, u slučaju nerešenog ishoda imamo penale, po 2 penala sa gola na gol, bilo je i toga. Pokrovitelji ovog takmičenja obezbedili su pobedničkoj ekipi uređenje terena za mali fudbal u kraju u kom žive, a pored glavne nagrade, osvajači prva 3 mesta dobili su i godišnje pretplatne karte za utakmice fudbalskog kluba Partizan, odnosno fudbalskog kluba Crvena zvezda, po izboru.